sporazum omogućava formiranje zajedničkih studijskih programa, razmenu nastavnika i studenata, realizaciju zajedničkih naučnih projekata i organizovanje naučnih skupova, konferencije i seminara. Rektor Državnog univerziteta profesor dr. Ćemal Doličanin je ocenio da je za ovu visokoobrazovnu instituciju od izuzetnog značaja saradnja sa eminentnim Moskovskim univerzitetom, koji je osnovan daleke 1779. godine. Sporazumom je otvorena mogućnost da formiramo zajednički studentski program u oblasti prostornog planiranja i realizacije tih planova postupit ćemo vrlo brzo, kazao je rektor Doličanin. Prema njegovim rečima, u tome će aktivno učestvovati Poljoprivredni fakultet iz Beograda, sa kojim Državni univerzitet ima zajednički studentski program poljoprivredna proizvodnja. Radi se o programu kome još nismo tačno utvrdili naslov, ali koji se vezuje kako za primenjenu geodeziju, tako za arhitekturu, urbanizam i pravo u upravljanju zemljom i zemljišnim knjigama. Mi smo potpisali veoma važan dokument. To je sporazum o sveobuhvatnoj saradnji naša dva univerziteta. Ovo je u pogledu razvoja jedan od najdinamičnijih državnih univerziteta, ne samo u Republici Srbiji, već i šire, koji među svojim programima ima i programe koji su podudarni sa našim. Mi smatramo da je ovaj ugovor, osim zbog toga što je bitan za Državni univerzitet u Novom Pazaru, bitan također i za Poljoprivredni fakultet univerziteta u Beogradu, iz prostog razloga što je ovaj fakultet u nazivu već predodredio zemljište, upravljanje zemljištem, upravljanje vodama i svim ostalim stvarima koje su vezani za zemljište. Prorektor za nauku i međunarodnu saradnju Državnog univerziteta za prostorno planiranje izrazio zadovoljstvo potpisivanjem sporazuma i naglasio da očekuje da će se zajednički planovi uskoro precizno konkretizovati. Na sastanku su, pored rukovodstva Državnog univerziteta u Novom Pazaru i profesora sa Departmana za tehničke, pravne i ekonomske nauke, učestvovali i dekan Poljoprivredne fakultete iz Beograda, profesor dr. Nebojša Ralević, kao i Elvir Hamidović, pomoćnik gradonačelnika Novog Pazara za prostorno planiranje i urbanizam.